Pre dve godine prvi teretni voz iz kineskog Jinana je krenuo za Beograd, čime je uspostavljena prva železnička kargo linija između Srbije i Kine. Voz je doneo opremu koju kineske kompanije koristi za izgradnju brze pruge od Beograda do Budimpešte, a 2020. još jedan voz je doneo medicinsku pomoć za suzbijanje pandemije. Generalni direktor železničke kompanije Srbija Cargo, Dušan Garibović, smatra da je perspektiva tog vida transporta robe iz Kine u Srbiju izvesna i da će se broj vozova povećavati. Ta dva voza koja su bila namenska, ona u stvari govore da će taj železnički saobraćaj robe od Kine do Srbije ili nekih drugih destinacija u zapadnoj i centralnoj Evropi biti sve češći i biti sve veći i jednog dana postati redovan. Kao glavni posticaj za kargo povezivanje železnicom Srbije i Kine, koji je nekada, kako je rekao, bilo u domenu naučne fantastike, Garibović navodi projekat Pojas i put, a trenutno tržišne saradnje u toj oblasti je sa velikim kineskim kompanijama koje već rade u Srbiji. Dakle, mi u ovom trenutku, pored ovih direktnih vozova da smo tek počeli, koji će svakako postati u nekoj bliskoj budućnosti redovni, prevozimo 2.250.000 tona robe za HBIS Smederevo, kinesku kompaniju koja je kupila našu železaru. Negde ove godine oko 700.000 tona ćemo prevesti rude bakra koja ide iz Bora za luku Bar za Zijin Koper. Srbija Cargo ima odličnu saradnju sa kineskom kompanijom Cosco Shipping. U prošle godine smo prevezli 1.328 kontejnerskih vozova iz luke Pirej do Srbije ili dalje prema centralnoj i zapadnoj Evropi, što je povećanje od 6 puta u odnosu na 2014. godinu kad su ti kontejnerski vozovi počeli da dolazi iz Luke Pirej, odnosno kada je kineska kompanija Cosco Shipping kupila 51% akcija Luke Pirej. Podsjetio je da je od 2020. godine 878.000 kontejnera prevezeno železnicom iz Kine u centralnu i zapadnu Evropu, kao i na procenu Međunarodne železničke organizacije da će do 2025. godine 75% robe se prevoziti železnicom i rekama, odnosno da je perspektiva prevoza robe u intermodalnom transportu.